Pozdrav dragi ljudi, ja sam Marin Miletić, u današnjem vlogu govorim BAM! Opet napad na katoličku crkvu, na biskupe i zašto Ante Tomić, baš ono, mrzi crkvu. Ostanite uz mene. Evo me ljudi, njemački filozof, ateist, komunist, slobodno možemo reći, ljevičar Ernst Bloch nije se libio javno diviti se, pohvaliti Chestertona, apostola zdravog razuma, kako mu je tepala ne samo engleska javnost, nego evo i mi danas nazivamo tog briljantnog engleskog književnika, logičara, intelektualca par excellence, koji je bio uvjereni katolik. I vidite, jedan Ernst Bloch, čovjek koji je istaknuti antifašist, ali ne samo antifašist, jer vjerujem da smo mnogi antifašisti, Bogu hvala na tome, nego je on bio baš onako marksist, evo, to je prava riječ, kao, na primjer, naš novinar Ante Tomić. On je uvjereni bio marksist, no, čovjek je bio širokih horizonta, čovjek nije bio uzak, on nije bio mrzitelj. I zato jer Ernst Bloch je bio otvorenih horizonta, otvorena srca, ja bih rekao, divio se. Toga nije ometalo da može reći, čovječe, ovaj Chesterton je ono top intelektualac, ima vrlo zanimljivo razmišljanje. Tako vam je to u uljuđenim demokracijama, tako je to u otvorenim društvima, tako je to tamo gdje natruhe komunističke ideologije ne žive u umovima skučenih ljudi koji baš ono hejtaju katoličku crkvu i naše katoličke biskupe. Ante Tomić, pa sad ne znam koliko je poznat po svojoj književnosti i po opusu svog književnog dijela, to neka procjenju književni kritičari, ja sam ipak teolog i u to ne bih ulazio, no najpoznatiji je po tome što je unovčio, jeli, to isto legitimno, svoj način pisanja u lijevom Jutarnjem listu, lijevom i liberalnom naravno. I onda Ante Tomić u pravilu onako lovorike prima određenog dijela isključive ljevičarske ekipe, kada naravno pljuje na katoličku crkvu. On se ne libi tumačiti katolički nauk, objašnjavati javnosti kakav je to Isus Krist, pa onda Ante Tomić piše ono, naravno, sarkastično, tipa, ono, ljudi, zar stvarno mislite da Bog koji je alfa i omega, koji je početak i svršetak, da bi se bavio skučenosti, ono, ulazio u krevete drugih o odnosu, o seksu, o ovome, o onome, i naravno, aludirajući, udarajući na hrvatske biskupe koji komentiraju određene stvari. Gospodine Ante Tomić, pa vi pojma nemate. Pa vi, čovječe Boži, vi sa svojim tumačenjima kršćanstva, a napose katoličkog nauka, stvarno pokazujete da ste vrlo površni, i ja bih vam uistinu preporučio da se malo da uđete dublje u materiju, jer ovako, kogod iole malo više poznaje kršćanstvo, stvarno, dobro, posve je jasno da vi stvarno ste katolikofob, ali okej. Evo, i to je legitimno, samo dok to ne ispoljavate baš na tako užasan način. Mislim da sami sebi nanosite najveću štetu. No, s druge strane, pokazujete elementarno nepoznavanje kršćanstva. I to vam baš onako, pa nije vam to u redu. Naravno da hrvatski biskupi, jeli, mislim, biskupi katoličke crkve u Hrvatskoj, da govorimo ispravnije, itekako imaju pravo ulaziti i miješati se gdje god oni žele. Znate zašto? Ne samo zato jer nam to garantira Ustav Republike Hrvatske o pravu na slobodu govora, o pravu na slobodu iznošenja vlastitih stavova, razmišljanja itd. nego to je zadaća biskupa, gospodine Ante Tomiću, pa to je zadaća biskupa još tamo od Ivana Krstitelja, koji jednom kralju rekao ono, frende, ne možeš ljegati sa ženom svoga brata i ne možeš uzimati ženu svome bratu. I zato jer je uzeo ženu svome bratu, je li kralj Ivan Krstitelj, po glavi mu je onako tada kipio, a onda je na kraju paf, ostao bez glave, ali zadobio vječni život. I mi stvarno u to vjerujemo, da treba ostati vjeran idealima, bez obzira na posljedice. Ante Tomić, jedan onako klasični komunistički pamflet, komunistički do Ibera, jeli, ne bi ga se infobiro onako postidio, i cijela ideologija i ljudi koji su stali iza te ono zlikovačke ideologije. Na tragu toga,
obmanuje javnost, ono totalno je silu neistine napisao i onda između ostaloga rekao kao da eto katolički biskupi u Hrvatskoj valjda im odgovara da je narod neuk jer i oni su ono neuk i oni su dno dna i tako dalje. Mislim ono baš ono za izrigat se. U toj maniri komunističko javio se i neki Beus, ko je to, whatever. To su moji političari koji na izborima ne mogu osvojiti 1% glasova, ali 1% glasova, ali onda koriste svaki malo atak na crkvu, na Isusa, na kršćane, na nas vjeroučitelje, da im malo lijevi isključivi mediji daju prostora i onda su oni kao neke zvijezde, no evo sva sreća pa narod to prepozna, pa zvijezde traju od izbora do izbora, jer na izborima se ugase, ali okej, nebitno. Legitimno je da ljudi ono pričaju takve gluposti, to je isto legitimno kao taj Beus, šta god je već, ne, on je difamirao teško biskupe, ono tipa prozvao ih je notornim neznalicama koji imaju manjak intelektualne veličine, ono pa se to govori neko ono, ko si ti čovječe, ne? Gospodinu Tomiću, tom Beusu, Bausu ili kako se zove čovjek, bi trebalo ipak reći da biskupi u Hrvatskoj su, imaju svi doktorate, ono pa čovječe, pa moj nadbiskup, profesor dr. Ivan Devčić, ono filozof par excellence, pa to su ljudi koji su napisali svaki od njih po 10 knjiga, objavljuju svoje radove znanstvenim radovima, časopisima i bilo bi jako dobro vidjeti, ne znam, kakve sve znanstvene radove, kakve sve veličanstvena književna djela, evo, su napisali ti ljudi kojima je jedino zadatak da pljuju i kritiziraju katoličku crkvu. S druge strane, isto bih htio spomenuti ministricu Divjak. Ne znam samo je li ministrica, kako bih rekao, u svom Facebook obraćanju naciji pogriješila slučajno, namjerno ili kako, kada ju je biskup Košić kritizirao. Biskup Košić je kritizirao projekt Škole za život, imao bih ja što tome reći, ali hoću kad dođe vrijeme, radim u sustavu već 15 godina u prosvjeti, u školi gimnazijski sam vjeroučitelj, no... Biskup Košić je stavio akcenat kako ne smijemo nikad zaboraviti na ne samo obrazovanje, nego kako je odgoj ključan aspekt i tako dalje. I onda, obrušila se ministrica, ne da HNS, šta je ona kao, ne stranačka. Ne da HNS na svoje, jeli, a HNS to vam isto ova stranka koja ima, koliko oni imaju, 1,5% na izborima, ali onda dobiju ključne fotelje. To isto zanimljivo po kojoj toj logici. Možda bi se ti HNS-ovci trebali ugledati na Riječanina Andreja Poropata, koji je isto HNS-ovac, ali evo koliko je meni poznato i koliko ja čovjeka poznajem, vrlo širokih manira, nazora, ne slažemo se u masu toga, ali vrlo open mind čovjek koji uvijek spreman poslušati drugoga, dat neki savjet, poslušati savjet i tako dalje, pa možda ta ekipa gore koja još žive u nekom, ne znam ja čemu, nekom neokomunizmu, da je malo ljudi, kalmajte, što bi rekli ovi dolje na jugu, naši Hrvati. I onda ministrica kao je rekla, joj, neće se miješati crkva ovo ono. Ej, ministrice, pa naravno da je crkva odvojena od države, a znate u čemu je to najljepše vidjeti? Pa biskupi ne donose zakone, pa vi donosite zakone, ali biskupi imaju temeljno pravo govoriti, upozoravati narod na različite manipulacije, upozoravati narod na zastranjenja, to je njihovo temeljno pravo, to je njihovo poslanje da govore i svi vi Tomići, ovi, oni, lijevi, desni, nećete nikada začepiti usta našim biskupima da govore istinu i da govore o istini, sviđalo se to vama ili ne. I dakle, jedino je bitno, trodioba vlasti, dobro znamo što to znači. Dakle, biskupi ne donose zakone, ali imaju temeljno i legitimno pravo da itekako govore i da pričaju. To što vaša skupinica u Hrvatskoj jako dobro organizirana, jako dobro, vi samo pričate, ono, ne znam, crkva ima para, ovo ono, pa dobro, ima. Ono gdje, što nama još nedostaje do kraja transparentnost, evo kao Dubrovačka biskupija, kao mnoge naše biskupije koje kompletno objave svoja financijska izvještaja, ja vjerujem da će to doći, iako i mi šaljemo financijski izvještaja na razini cijele Hrvatske, sve biskupije i u ministarstvu i sve, i sve to što ima, ali ja bi isto to, ja bi to dao javno, ma evo, vidite sve di svaka lipa ide, jer masu se dobro učini, masu se sirotinju pomogne, masu toga dobroga, možda bi trebalo malo uzeti ovako opinion makere kao što ima ova ekipa s druge strane, pa bi onda to sve bilo jako, jako zanimljivije vidjeti. No,
da sumiram, nećete začepiti usta katoličkim biskupima o navještanju istine i nećemo mi laici šutjeti na vaše obmane i laži, jer istinu treba ne samo živjeti, nego svjedočiti svojim životom, a Tomić i razna ekipo, Isus, znate, on vam nije bio samo neki melankolični, ne znam kakav emotivni lik koji je išao okolo i s leptirićima u trbuhu, spasenje, svi ste dobri, svi ćete se spasiti. Isus je bio pravi Bog i pravi čovjek, Tesarev sin. Prvo je bio muškarac, jeli, kad se ga vidio, znao si da je Bog utjelovljen u muškarcu, to pod broj 1. Pod broj 2, Isus je isto tako rekao, mnogi će htjeti ući, ostaće vani. Isus je isto tako rekao, uzak je put koji vodi u kuću, u stanove moga oca. Isus je isto tako rekao, svi su zvani, jeli, ali malo je odabranih. Isus je isto tako rekao da u onaj dan mnogi kad dođu gore će reći, odlazite od mene, ne poznajem vas. A Isus je isto lik koji je ušao u hram pa je tamo razbucao pola hrama kad su ovi napravili razbojničku špilju od kuće njegova oca. Dakle, Isus je Bog pun ljubavi i pun milosrđa prema svakom čovjeku, ali Isus te poziva na obraćanje. On je onoj kurvi koja je prostitutki, ali kurvi, jeli, koja je imala mnogo muževa nakon što je oprostio, jer to čini naš Bog. Nije rekao, idi srećo, koliko si imala muževa? 7 tjedno. Okej, sad smanji na 2, pa je to dobro. 2 je uspjeh! Ne. Isus je rekao, idi i ne griješi više. Ne griješi više! To je rekao Isus. Pa, evo, ekipice, nećete nam začepiti usta. Imamo slobodnu Hrvatsku. Imamo Hrvatsku koju su nam omogućili naši hrvatski branitelji. I uživamo demokraciju i kao što vi možete pričati što god želite, tako i mi možemo pričati, raditi, djelovati, misliti baš istinu. Evo, to je nekako razlika. Dragi gledatelji, dragi prijatelji, prešli smo 7000 pretplatnika, hvala vam svima što ste se pretplatili na moj YouTube kanal i tako pomažete da se širi istina evanđelja. Pozdrav!